Gospodine Periću, vi ste direktor osnovne muzičke škole Kornelije Stanković Bijeljina u Gljevik. Možete li mi reći nešto uopšteno o školi vašoj? Muzička škola Kornelije Stanković postoji već 13 godina. Mi djelujemo na području opštine Bijeljina u Gljevik i naša škola postoji i u Austriji, u gradu Graz, gradu koji nosi status prestonice evropske kulture. Za ovih 13 godina naši učenici su zaista postigli izuzetne rezultate. Mi smo se pojavljivali na svim značajnijim međunarodnim takmičenjima. Osvojili smo preko 500 nagrada i zaista kada pomenemo muzičku školu Kornelije Stanković, zaista to je jedna respektabilna ustanova u inostranstvu i izuzetno cijenjena. Ono što bih istakao je da naši učenici su pobjeđivali i osvajali laureatska znanja u više od 20 evropskih zemalja. Nekoliko puta su također bili pobjednici naših republičkih takmičenja. Dobijali smo priznanja i od Ministarstva prosvjete i kulture 4 ili 5 puta, od predsjednika vlade Republike Srpske i također brojna priznanja koja smo osvojili za pedagoški rad u inostranstvu. Možete li nam malo reći kako je uopšte izgledalo, kada gledamo vas kao profesora, održavati časove u vrijeme ove vanredne situacije? Pa svakako da je to otežalo uslove obrazovanja. Mi smo od samog početka, od osnivanja škole, imali visoke ciljeve. Imali smo namjeru da budemo institucija koja će da pruža najviši nivo edukacije kada je u pitanju muzičko obrazovanje. Djelomično smo u tome uspjeli, međutim, sticajem okolnosti, pojavom pandemije virusa korona, bili smo primorani da nastavu održavamo putem online i upravo u posljednje vrijeme, zbog okolnosti koje su pojavile u cijelom svijetu, naši učenici su se pojavili na 2 međunarodna takmičenja koja su organizovana u online režimu. Jedno od njih je i takmičenje online u Ukrajini, koje je proteklo u organizaciji Udruženja umjetnika Ukrajine, održano je u gradu Odesi. Moram da pomenem da sam se ja također školovao u Odesi na Nacionalnoj muzičkoj akademiji Neždanova i upravo tamo je održano to takmičenje. Na moje zadovoljstvo, naši učenici Amar Ćosić, Dejan Bjelobaba, Đorđe Perić su osvojili 3 zlatne medalje. Takmičenje je ocjenjivao međunarodni žiri sastavljen upravo od istaknutih pedagoga sa Nacionalne muzičke akademije iz Odese i Nacionalne muzičke akademije iz Kijeva. Mogu još da kažem da i naše takmičenje, naš festival Dani harmonike koji je bio planiran za april mjesec ove godine, mi smo također ove godine nedavno održali u online režimu. Obzirom na okolnosti, izuzetno sam zadovoljan odzivom takmičara. Imali smo preko 100 takmičara iz 11 zemalja i ono što je jako važno za festival, da su se pojavili takmičari, učenici koji su izvodili svoje programe bez obzira na okolnosti, na izuzetno visokom nivou, što je potvrdio i žiri takmičenja, a žiri su sačinjavali također istaknuti svjetski umjetnici harmonike, na čelu naravno sa Jurijem Šiškinom iz Rusije, koji predstavlja najveće ime harmonike ako govorimo o akademskoj harmonici u svijetu. Zatim član žirija je bio i Vladimir Murza, profesor sa Muzičke akademije iz Odese, zatim Dijana Stančeva iz Bugarske i Viktor Romanjko iz Rusije također. Malo prije ste pomenuli 3 učenika vaše muzičke škole, Dejana, Đorđa i Amara.
Na naše zadovoljstvo oni su održali mini koncert za naš portal, znači online je išlo na Facebook stranici našoj. Možete li mi nešto reći koliko je zadovoljstvo, a koliko u neku ruku teško imati tri učenika koji su zajedno osvojili do sada skoro 200 nagrada? Pa što se tiče njih trojice, oni su se zaista izdvojili. Mi brojimo preko 100 učenika i moram da kažem da imamo zaista mnogo talentovanih učenika, čije vrijeme tek dolazi, i prethodne generacije su osvajale nagrade, ubrajajući nagrade sa međunarodnim takmičenja. Mi imamo, ako uzmemo u obzir početne generacije škole, one koji su prve generacije bile kada je osnovna škola, mnogi od njih su već na muzičkim akademijama, opredijelili se da im muzika bude i životni poziv, izuzetno su uspješni. A što se tiče ove trojice koju ste pomenuli, oni su trenutno, da kažem, najbolji učenici škole sa najviše osvojenih nagrada, najviše javnih nastupa i najviše zapaženih rezultata, na što sam izuzetno ponosan. I svakako da mi je prijatno i da sam srećan što naši učenici postižu rezultate ne samo u našem regionu, nego na najprestižnijim festivalima u Evropi, i da na neki način su ambasadori naše zemlje i da na dostojan i pravi način predstavljaju i naš grad i našu državu. U porodici niko nije prije mene svirao instrument, niti se bavio muzikom, ja sam prvi počeo, eto. Jednostavno stvorila se ljubav prema harmoniji. Da. Kako izgleda uopšte tvoje vježbanje, klasično, znači kada je u normalnoj situaciji, hajde tako da kažem. Koliko dugo vježbaš, koliko kod kuće vježbaš uopšte? Pa zavisi od zahtjevnosti programa koje radimo. Vježbam uglavnom 2-3 sata dnevno, pred neko takmičenje, uglavnom je to više, ali uglavnom je 2-3 sata. A koje nagrade si ti osvojio, koliko nagrada imaš, možeš li neke najznačajnije izdvojiti i gdje si ih uopšte osvojio? Pa, osvojio sam mnogo nagrada na međunarodnim i internacionalnim takmičenjima. Imam oko 70-ak nagrada, pa najznačajnije bi izdvojio republičko takmičenje, gdje smo Amar i ja kao duo osvojili specijalnu nagradu 100 bodova u Banja Luci. Osvojio si tako, jel tako, i ti na online takmičenjima, na online takmičenju nagradu, jel tako? Osvojili smo kao trio, takmičili smo se u Ukrajini, na online takmičenju i na takmičenju u Gljeviku Dani harmonike. Sviram od svoje četvrte godine. Osvojio sam brojne nagrade na raznim takmičenjima u raznim državama, kao počevši od Austrije, Hrvatske, Srbije, Bosne i Hercegovine i drugih. Talenat nisam naslijedio. Niko u porodici do sad nije svirao harmoniku osim mene. Otkud baš harmonika, otkud baš taj izbor? Pa nekako od malih nogu imam ljubav prema harmonici. Hajde da kažemo, u kom, uslovno rečeno, žanru, da li je to više recimo narodna muzika, klasična, šta te više privlači? Pa podjednako volim i narodnu i klasičnu muziku. I šta ti, hajde da kažemo, lakše naučiti možda? Pa možda je malo lakše naučiti narodnu muziku. Pošto si spomenuo brojne nagrade, koje nagrade se osvoje, da li možda popraviš, ili bar koliko ih ima i neke najznačajnije, gdje si ih osvojio? Osvojio sam prvu nagradu na Akordeon Festu u Gracu. Bio sam pobjednik na republičkom takmičenju u Banja Luci u kategoriji kamernih sastava, svirao sam duo sa Dejanom. I mogu da spomenem također i Ugljevik, također sam. Koliko otprilike nagrada ukupno je bilo, znaš? Pa imam oko 50 nagrada. Je li, mi smo imali priliku da razgovaramo prije određenog vremenskog perioda, što se kaže. Možeš li mi reći šta se promijenilo od tada, koliko nagrada novih ima, šta se sve osvojio i gdje? Imam 6 novih nagrada. 3 zlata iz Ukrajine i 3 zlata sa Dana harmonike. Kada je to bilo, kako je takmičenje, koje je takmičenje? Ta takmičenja su bila održana online. To je bilo prije možda mjesec dana, dva.
A gdje mi reci, pošto si rekao da je online takva situacija, da mora se biti online takmičenje. Kako je tvoje mišljenje uopšte o online takmičenju? Pa, sviđa mi se online takmičenje, ali nekako bolje mi je takmičenje uživo, jer se družim sa prijateljima, drugarima. I nekako, ne znam, volim sve vrste takmičenja, ali nekako najbolja su mi ova uživo. Da li možda i zbog kontakta sa žirijem drugačije, možda nekako kad vidi žiri kako reaguje na tebe? Pa, jeste, ali ja nikad nemam tremu pred žirijem ili nešto, ja samo se koncentrišem kako da lijepo odsviram. A možete li nam samo kratko objasniti na koji način se biraju uopšte kompozicije za takmičenja? Da li imaju oni svoje prijedloge ili vi otprilike znate gdje bi oni najbolje, uslovno rečeno, plivali? Svaki učenik je priča za sebe. Program se prilagođava sposobnostima učenika. A naravno, sva ta takmičenja koja se održavaju, na svim takmičenjima postoje određene propozicije. I mi prema svakom takmičenju ili festivalu prilagođavamo i program koji ćemo da pripremamo upravo u zavisnosti na kom takmičenju ćemo da se pojavimo i da nastupimo.